Bajramski koncert Nek mirišu avlije. Nek mirišu avlije. Sportska dvorana Tešanj, drugi dan Bajrama, 18.7. subota od 20 sati. Ja Allahu, ja Rahmanu, za šehide dovim tebi. Učesnici Mustafa Isaković, Alen Čišija, Jusuf Babajić, Zanin Berbić, Nedim Hasanić, Hafiz Anes Mulić, Idris Hasanović, Hor Šapat srca Sarajevo, specijalni gost Orhan Čakmak, uz pratnju orkestra ansambla Zefir Srebrenik. Aldanma dünyaya, ayrılık olmasın, tertemiz aşkımız acıyla dolmasın. Bajramski koncert Nek mirišu avlije. Nek mirišu avlije. Sportska dvorana Tešanj, drugi dan Bajrama, 18.7. subota od 20 sati. Nek se pjeva